Kriminalne grupe u regionu su veoma dobro organizovane, ukazuje Radovanović. Ne možete ga uopšte suzbiti. I on će se prilagoditi vremenu, prilagoditi politici, prilagoditi ljudima na vlasti, prilagoditi sudijama, tužiocima, policiji. Tako da situacija nije mnogo drugačija. On jedino što menja oblike delatnosti. Sada je na ceni ili na sceni narkokriminal i finansijski kriminal koji je, nažalost, jako moćan. Putevi droge preko Balkana od dalekog istoka vode ka srcu Evrope. Kad je narkokriminal u pitanju, on je, nažalost, u stalnoj ekspanziji. Prema nekim istraživačkim podacima, čak oko 20% učenika srednjih škola proba drogu i koristi drogu. Neki 14% rastura drogu, to znači bave se dilonjem. To nije, dakle, neki ekstra podatak, to je pokazatelj koliko se taj narkokriminal spustio na obične ljude, na obične učenike koje koristi za dilovanje droge. Nažalost, ta droga se jako žestoko valja preko navijačkih grupa, preko lidera navijačkih grupa, preko sprege tih navijačkih grupa sa policijom i politikom, sa pojedinim političkim strankama i zato je ta ekspanzija jako visoka. Naši ljudi su također i članovi svetskih kriminalnih grupa. Ono što je užasna velika pretnja, to je učešće naših ljudi, mislim i na Republiku Srpsku i na Bosnu i na Srbiju, u velikim narkoklanovima u Južnoj Americi, odakle se bave transportom velike količine kokaina. Što se tiče rute kretanja tog organizovanog narkokriminala, postoje neke tri rute, u sve tri su uključene i Srbija i Bosna. Jedna ide direktno preko Albanije, Kosova i Crne Gore, druga ide preko Bugarske i Grčke, treća ide preko Turske, pa Bugarske, Srbije i dalje na zapadnu Evropu. Ali 20% narkotika ostaje na teritorijama naših zemalja, što je užasno velika količina. Samo potpuna saradnja službi bezbednosti u čitavom regionu može organizovani kriminal svesti na prihvatljiv nivo, poručuje profesor Radovanović.